Dubrovnik je u 11 mjeseci 2018. ostvario rekordne turističke rezultate. Prema podacima sustava za prijavu i odjavu turista e-vizitor, ne računajući podatke od nautike od 1. siječnja do 30. studenog 2018. u Dubrovniku je boravilo 8% više turista nego u istom razdoblju 2017. a ostvareno je 4% više noćenja nego godinu prije. Najviše gostiju bilo je iz Ujedinjenog Kraljevstva, SAD-a, Njemačke, Francuske, Španjolske, Australije, Hrvatske, Italije, Finske i Kanade. U četvrtom kolu B skupine Len Lige prvaka Jug Croatia Osiguranje na bazenu u Gružu pobijedio talijanski Sport Management rezultatom 9:8. Jug je s 4 pobjede zauzeo vrh skupine B te je jedini sa 100%-nim učinkom. Sutra 7. prosinca u vremenu od 8:30 do 15 zbog neophodnih radova na niskonaponskoj mreži bez napajanja električnom energijom bit će Hvarska i dio Cavtatske ulice. Sutra na programu Dubrovačke televizije u 20 sati ne propustite pogledati emisiju o razvoju umjetnosti Drugi kanton, te u 21:20 emisiju iz Duteve arhive S carem na kavi. Sve ove i ostale vijesti pratite na našoj internet punjestri.